Prije svega dozvolite mi da povodom 1. marta, dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine, svim građankama i građanima Bosne i Hercegovine čestitam jedan od najvećih praznika u našoj dugoj historiji. Iza nas je 1075 godina od kako se u historijskim izvorima spominje zemlja Bosna, a ispred nas je evropska i evroatlantska budućnost. Zato svi u Bosni i Hercegovini možemo i trebamo biti ponosni na našu zemlju. Kada je riječ o otvaranju pregovora Bosne i Hercegovine s Evropskom unijom, očekujem pozitivnu odluku 21. marta ove godine. Zato postoje ozbiljni razlozi i unutrašnje prirode, ali rekao bih i geopolitički razlozi. Na unutrašnjem planu ovo predsjedništvo Bosne i Hercegovine je realiziralo sve obaveze kada je riječ o našem evropskom putu. Novo vijeće ministara Bosne i Hercegovine, evo vidim u prvom redu je ministar vanjskih poslova, parlament Bosne i Hercegovine, postigli su za ovu godinu dana puno zapaženije rezultate nego što je to bilo u prethodne 4 godine. To su prepoznali ljudi i iz Evropske unije i to su činjenice. Kada je riječ o geopolitičkim okolnostima, svi smo svjedoci da ruska invazija na Ukrajinu je bez sumnje najveći geopolitički, tektonski zemljotres u 21. stoljeću. Ništa više u narednim godinama i decenijama neće biti isto. Refleksije tog velikog zemljotresa i te kako se osjete na Zapadnom Balkanu, a posebno u Bosni i Hercegovini. U tom kontekstu rekao sam i najvišim zvaničnicima Evropske unije, pomoć i podrška Bosni i Hercegovini nisu samo pomoć i podrška našoj državi. To je investiranje i Evropske unije u stabilnost i sigurnost jugoistoka Evrope, a time i cijelog evropskog kontinenta. Stoga smatram da i u ovim preostalim danima i sedmicama trebamo produktivno iskoristiti vrijeme i ove preostale uslove, ako je moguće dogovoriti, kako bi ta odluka 21. marta ove godine mogla biti sigurna, a mislim da to može biti i jedna pozitivna prekretnica. Kada je riječ o NATO savezu, ja sam vjerovatno najuporniji zvaničnik u državi BiH koji na svakom mjestu, bez obzira gdje govori, da li u zemlji ili van zemlje, podcrtava činjenicu da je NATO savez strateški cilj države Bosne i Hercegovine. I to jeste tako. Mi imamo konsenzus o tome. Taj konsenzus smo postigli unutar državnih organa Bosne i Hercegovine. U predsjedništvu, u parlamentu, u vijeću ministara. Jednoglasno smo usvojili zakon o odbrani, član 84 nalaže svima nama da učinimo sve da Bosna i Hercegovina što prije uđe u NATO savez. To je dakle ne samo strateška i konceptualna odluka, to je u slučaju Bosne i Hercegovine i zakonska obaveza. I ja zaista mislim da osim evropskih moramo ubrzati te euroatlantske integracije Bosne i Hercegovine, jer NATO savez je sigurna luka za Bosnu i Hercegovinu i za sve ljude u Bosni i Hercegovini. Kad mi uđemo u Evropsku uniju, a posebno u NATO savez, to će imati svoje i sigurnosne i ekonomske implikacije, ali ja bih rekao da će to imati jedan važan psihološki značaj. To će biti pravi znak da je vrijeme nemira, konflikta i tako dalje, nepovratno iza nas i da želimo da gradimo stabilnu, sigurnu Bosnu i Hercegovinu, ravnopravnih građana i naroda Bosne i Hercegovine. Na tom planu možemo puno više učiniti. Očekujem i od predstavnika entiteta Republika Srpska da prestanu sa udarom na ustavni poredak i na fundamentalne odredbe Dejtonskog mirovnog sporazuma. Dva ključna osigurača koja garantiraju mir u Bosni i Hercegovini na osnovu Dejtonskog mirovnog sporazuma su institucija visokog predstavnika međunarodne zajednice i Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Te dvije institucije su od jula 2023. godine brutalno napadnute od strane organa entiteta Republika Srpska. To se mora zaustaviti, svi se moramo vratiti u okvire Dejtonskog mirovnog sporazuma i našeg ustavnog poretka i okrenuti se životnim pitanjima, ekonomiji, stabilnosti, poboljšanju imidža Bosne i Hercegovine generalno u svijetu. Evo i ovih dana razgovaramo i sa brojnim investitorima i ovdje u Turskoj.
Mnogi su voljni da investiraju u Bosnu i Hercegovinu, ali moramo garantirati stabilnost i sigurnost u našoj zemlji. Vjerujem da to možemo, ali to trebamo raditi zajedno i u skladu sa Ustavom i zakonima države Bosne i Hercegovine. Thank you, Mr. Bečirović. Mr. Komšić,